U sredu 2. aprila u Skupštini Vojvodine predsjednik opštine Žitište Zoran Kasalović potpisao je ugovor o saradnji programa za planiranje i reagovanje u kriznim situacijama i jačanje ekonomske sigurnosti i 7 opština u Vojvodini. Svrha ovog sporazuma o saradnji je da se definišu uslovi pod kojima će implementacioni partner programa za planiranje i reagovanje u kriznim situacijama i jačanje ekonomske sigurnosti i opština Žitište sarađivati na sprovođenju ovog programa. Osim opštine Žitište, u ovaj program uključene su i opština Bečej, Bela Crkva, Kovačica, Novi Bečej, Plantište i Sečanj. Tim povodom govori predsjednik opštine Žitište Zoran Kasalović. U Skupštini autonomne pokrajine Vojvodina ja sam danas ispred opštine Žitište potpisao memorandum, odnosno sporazum o saradnji između opštine Žitište i USAID-a u implementaciji programa za reagovanje u kriznim i vanrednim situacijama. Opština Žitište ima zaista potrebu da na jedan sasvim novi način i celishodan, sveobuhvatan, reguliše materiju reagovanja u kriznim situacijama. Ovaj sporazum predviđa mogućnost da se formiranjem jednog stalnog tela u opštini Žitište osposobe naši ljudi iz civilnog i privrednog sektora i pripreme adekvatan program za reagovanje i aktivnosti u kriznim delatnostima. Obzirom da opština Žitište ima veoma bitna iskustva i važna iskustva iz ne tako davno dešavanja iz 2004. godine, cenim da će ona vrlo dobro koristiti u implementaciji ovog programa. Ono što je bitno, ovaj program nudi pre svega jednu tehničku pomoć u osposobljavanju dakle naših ljudi i u tom smislu da kažem razmene iskustava sa svim opštinama u Srbiji na implementaciji jednog ovakvog programa. Naravno da želim da opština Žitište dobije jedan ovakav program koji će pre svega preventivno delovati, definisati sve moguće aktivnosti na ublažavanju vanrednih okolnosti koje se dese, a naravno i blagovremenom i adekvatnom rešavanju prisutne štete. Zadovoljstvo je bilo dakle da u društvu kolega iz susednih opština sa kojima smo delili dobro i zlo 2004. godine krenemo u jedan ovakav posao. Ja zaista očekujem i pozivam sve relevantne i civilne i privredne faktore u opštini Žitište da uzmu učešća u ovom programu i da opština Žitište konačno dobije jedan sveobuhvatan dokument, zahvaljujući dakle ovom sporazumu o saradnji sa USAID-om.